Želimo li imati mirovinski sustav koji će sigurno moći isplaćivati mirovine, morat ćemo imati 2 milijuna zaposlenih, kažu stručnjaci. Da bismo to mogli, moramo obrazovati kadrove koji su traženi na tržištu. Broj nezaposlenih se nažalost ne smanjuje. Sve veći broj mladih ljudi neuspješno traži posao, a dolaskom ljeta njihova očekivanja rastu. Agencija za znanost i visoko obrazovanje ustvrdila je kako je 2/3 nezaposlenih onih sa srednjom školom, a najviše onih koji ne mogu naći posao sa visokom ili višom školom su ekonomisti. Na burzi je i veliki broj komercijalista, odgajatelja, učitelja, građevinskih inženjera, novinara, ali čak i informatičara i elektroinženjera. Istovremeno škole i fakulteti i dalje imaju najveće kvote za upis za ta zanimanja. Krivnju za takvo stanje na tržištu rada snosi obrazovni sustav, ali i gospodarstvo. Obrazovni sustav po svojoj definiciji je onaj formalni relativno trom, dakle treba najmanje 4-5 godina da se isporuči, da tako kažem hladno, određena kvalifikacija. No, međutim, obrazovni sustav može reagirati na sve poticaje, ali potrebno je da gospodarstvo kaže, gledajte, nama je potrebno to i to u tom i tom periodu. Nije sav problem na obrazovanju, nego dijelom i na gospodarstvu, koje zbog svojih problema nije u mogućnosti otvarati nova radna mjesta. Nama predstoji jedna suradnja između sektora gospodarstva, jedna ozbiljna suradnja i sektora obrazovanja, ne samo u smislu da obrazovanje prati gospodarstvo, nego u smislu da obrazovanje može biti i samo po sebi jedan motor razvoja, pogotovo onaj njegov dio koji se odnosi na inovacije i aplikaciju tih inovacija u gospodarstvu. U obrazovanju je teško raditi velike rezove i brze promjene, jer se do rezultata čeka godinama. No nema razloga da sve ostane kako jest. Pokušavamo napraviti sustav, a i napravit ćemo ga, koji je baziran na ishodima učenja, na kompetencijama koje se trebaju stići, a sve sa temeljnom svrhom zapravo da djecu i mlade ljude osposobi da budu sposobni trajno učiti. Jer jedino što izvjesno znamo u budućnosti je da ono što danas su naučili, što danas znaju, sutra neće biti dovoljno da budu obrazovani, kompetentni radnici. Zapravo čini mi se da je najvažnije da obrazovni sustav ljude nauči da stalno moraju učiti. Tek 2-3% građana uključeno je u neku obrazovnu aktivnost odraslih. Želimo li biti konkurentniji, morat ćemo više grijati stolac. I u srednjim, pa i ozbiljnim godinama.